Bez rasprave na sednici Skupštine opštine Prijepolje usvojene su tačke dnevnog reda koje se odnose na donošenje odluke o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog komunalnog preduzeća LIM i Direkcije za izgradnju Prijepolje, kao i odluka o osnivanju društva sa ograničenom odgovornošću za regionalnu deponiju Banjica Nova Varoš. Ono oko čega je bilo rasprave i oko čega se odbornici Skupštine opštine Prijepolje nisu usaglasili jeste informacija o uvođenju bosanskog jezika u predškolske i školske ustanove na području opštine Prijepolje. Pre zasedanja predsjednik Skupštine opštine Prijepolje Vukosav Tomašević upućivao je u dva navrata ministru prosvete Žarku Obradoviću pismo u kom je tražio da se za potrebe skupštinske rasprave dostave sve merodavne informacije po ovom pitanju kako bi tok rasprave tekao u pravom smeru, kao i prisustvo nekog od predstavnika pomenutog ministarstva, no odgovora nije bilo. Odbornici Skupštine opštine Prijepolje ne spore pravo Bošnjaka garantovano Ustavom, no kako su neki odbornici opozicije zamjerili opštinskoj upravi, jeste zbog čega se sa predstavnicima Bošnjačkog nacionalnog vijeća razgovaralo o ovom pitanju, a ne sa direktorima škola. Bilo je i tvrdnji da Ministarstvo prosvete nije obavešteno o svim dešavanjima oko ovog pitanja, a i onih koji pripadaju grupi bošnjačkih političkih opcija, a pozvali su građane da, kako kažu, ne podrže razdvajanje među decom. Na ovakve komentare opozicije iz pozicije su dali odgovor da sve što je u opštini Prijepolje urađeno i sve aktivnosti koje je sprovodilo Bošnjačko nacionalno veće urađeno je u saradnji sa Ministarstvom prosvete Republike Srbije. Na pauzi datoj za konsultacije šefova odborničkih grupa nije zauzet zajednički stav, tako da Skupština nije imala o čemu da se izjašnjava na kraju rasprave po ovom pitanju. Nakon završetka 9. sednice nastavljeno je sa radom na 10. sednici Skupštine opštine Prijepolje, koja je sazvata po hitnom postupku i na kojoj je usvojena odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Prijepolje za 2013. godinu.